Prvo su stilu, vidim, radi se usput. Što je dobro. Što kaže infrastruktura, plus ovo, zbog što mi radimo, mislim se da to treba da neki dobri rezultat. Sad se samo to putra ljudi ove fabrike Tigra, i od strane nije već. To. Nova fabrika, nove magazine rade i urazili su novu valjaku, najveću i najmodernu u Evropi. Jeste, jesam. Da li došli u srednju školu? Jeste, gimnazija. I osnovno. Učeo je Milica da se zna. Bio još pri kabinetu kod Kovi, a Sofija je kod nas u ministarstvu. Sad imamo jake poznanike u ministarstvu. Da. Nije iz služavnog sekretara.